U okviru akcije Beogradski bebi klub, grad je ove godine poklonio 17.500 paketa beogradskim porodiljama, a do kraja godine taj broj biće zaokružen na planiranih 20.000. Grad Beograd i Hypo Alpe Adria banka potpisali su ugovor o donaciji 15 miliona dinara za kupovinu paketa za novorođene bebe. Mala Katarina rođena je pre 6 dana. Carskim rezom i carski se i ponaša. Puno spava, malo plače i unela je radost u porodicu Čvorović. Najviše joj se obradovala starija sestrica. Od sestre Lutku, a od grada, paket sa kozmetikom za bebu i majku, kompletom pelena i stvarima neophodnim za prve dane novorođenčeta. Odlično, prava akcija za sve porodilje, s tim što smatram da ova akcija treba da se organizuje na nivou cele Srbije, ali dovoljan pokazatelj je 300.000 stanovnika manje u Srbiji nego u odnosu na pre 10 godina, tako da je ovo prava stvar i podsticaj za roditelje da radite na natalitetu. Da li znate šta ćete sve dobiti u paketu? Pa očekujem pelene, benkice, čarapice, neka kozmetika. I ne samo to. Beba dobije i zeku, kapicu, bodi, peškir, prekrivač, vlažne maramice, kupku, kremu i torbu s podlogom za povijanje. A podjednako se mislilo i na majku, koja dobija neophodan set kozmetike za prve dane po porođaju. U okviru projekta Beogradski bebi klub svaka beba rođena u prestonici i u 2012. godini dobit će paket vredan 12.000 dinara. Gradonačelnik Beograda Dragan Đilas, potpisujući ugovor o donaciji s Hypo Alpe Adria bankom, rekao je da će grad do kraja godine podeliti 20.000 paketa. Osim toga, grad je obezbedio i 5.000 paketa za porodilje iz najnerazvijenijih opština Srbije. Mislim da će to sa svim merama koje preduzimamo u Beogradu, a to je puna plata za sve trudnice, to je su posebni finansijska pomoć za najsiromašnije porodilje i za nezaposlene porodilje, to je plaćanje trećeg pokušaja van telesno plodnje, da će sve to zajedno na kraju uz velike subvencije koje odvaja grad Beograd za obdaništa na nivou negde oko 50 do 60 miliona evra subvencionisanje cena, biti najbolja moguća gradska politika koja će dovesti do što većeg broja beba u Beogradu. Ovo je naša pojedinačno najveća donacija i ja mogu da kažem da smo mi izuzetno ponosni na činjenicu da smo uspeli da realizujemo jedan ovakav projekat. U Hypo Alpe Adria banci kažu da će to biti najbolje upotrebljena donacija i da će ta banka nastaviti da podržava projekte grada.